Veoma milo što smo imali prilike da u zadnjih nekoliko godina ugostimo ljude koji su imali muku i da ovdje u prihvatnom centru kapacitet oko 70, sad već preko 100-150 ljudi, imaju pravo da borave ljudi različitih rasa, borave ljudi sa prostora zahvaćenih ratom ili nekih drugih kriza i da mi kao domaćini možemo da se pokažemo. Naše komšije iz prihvatnog centra i sami su bili u potrebi vrlo često da budu korisnici neke od ovih usluga i evo ovo je njihov način da se oduže kako Centru za socijalni rad, tako i svim građanima i građankama Bosilegrada i lokalnoj samoupravi koji ih je dočekala na najlepši mogući način. Mi iz podrške Evropske unije smo tu da im to omogućimo.